košarkaškog kluba Student iz Banja Luke i košarkaškog kluba Sokolac i Sokolice. Za ekipu košarkaškog kluba Sokolac nastupaju prvoj Čakar Kristijan Jovović, Kosović, Šilje Stojićević, Sada Radović, Kosov Šurić, Nega Kačelica, Nesem Djević, Ivanović, Zvapović, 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 13. Kidević, 14. Kulidra, Kajkoš, Milan Dalić. Trener ekipi je Igor Stavić. Za ekipu studenta nastupaju broj 13. Kapitel Siza Lončar, 4. Rajković, 5. Kulović, 6. Cunko, 7. Kružović, 8. Lukić, 9. Kapinović, 10. Kulaš, 11. Kulisic, 12. Lukić, 14. Stavić, 15. Zavirović. Trener ekipi je Aleksandar Čičić, pomoćnik Igor Zavirović. Thank you.
Thank you.
la que tiene el equipo. Thank you.
Thank you.